Pre svega ja želim pozdraviti vaše gledalce i da im poželim sve najlepše i da im garantujem da nezavisnost Kosova i nezavisna država Kosova će biti država za sve građane. Država koja će dati svoje garancije, koja će u stvarnosti ostvarivati sve svoje orijentacije, da bude na najvišim i najvećim europskim standardima demokracije, da ćemo poštovati ljudska prava, da ćemo poštovati sva prava svih nacionalnosti koje su na Kosovu, da su oni ravnopravni građani. Te i pozivam da i građani srpske nacionalnosti shvaćaju ovaj historijski trenutak kao trenutak jedne nove perspektive, jednog zajedničkog novog angažiranja za budućnost naših generacija koja će doći i da će Kosovo sa svojim građanima, sa svojim institucijama dati svoj doprinos za što brži svoj korak ka integrisanim u evropsko i atlantskim institucijama. To je naša budućnost i naša budućnost je u saradnji sa svim našim susjedima. Imamo odlične saradnje sa Makedonijom, sa Albanijom, sa Crnom Gorom i takvu dobru saradnju i među susjedskim odnosima imamo i sutra i sa Srbijom.